Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović je napomenuo da je riječ o veoma značajnom ugovoru vrijednom milijoni 700 konvertibilnih maraka kojim se u prvoj fazi reguliše tok rijeke Jale u Siminhanu gdje je Jala pravila velike probleme, posebno u prošlogodišnjim prirodnim nesrećama. Pogodnost je što grad dobija nepovratna sredstva od Svjetske banke. Prvi korak je ovaj milijoni Zatim, a prva faza je ukupna dva miliona i 20 .000. Nedostaje nam za ovu prvu fazu što će biti brzo raspisan tender i još jedan, osim ove regulacije, još jedan most. E, a onda idemo na drugu fazu za još dva miliona bespovratnih sredstava. E, mislim da će e, i to, nakon te druge faze, pa možemo onda kazati da je ala definitivno čitavim svojim tokom kad je u pitanju teritorija grada Tuzle pod kontrolom. Isto tako vezano za poplave, poplave u Tuzli su dakle do te mjere pokvasile brda, da smo imali enormni broj klizišta, tako da ćemo iz narednje sestava raditi na sanaciji klizištima oštećenih putnih pravaca. Alois Dundžev, direktor Federalnog ureda za implementaciju projekta pri Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva je izrazio zadovoljstvo što će grant sredstva Svjetske banke biti utrošena na području grada. Osnovni razlog posjete znači potpisivanje ugovora za sanaciju odnosno regulaciju korita rijeke Jale u dužini od 800 metara, ukupna vrijednost investicije je 1.700.000 maraka. Rok za izvođenje radova je pet mjeseci, odnosno 150 kalendarskih dana. Ovaj projekat je jedan od dva projekta koji se na području općine Tuzla finansiraju u okviru prve faze sanacije, odnosno rekonstrukcije šteta od poplava, a koji finansira vlada Federacije Bosne i Hercegovine iz kreditne linije Svjetske banke. Svjetska banka i Federalni ured za implementaciju projekta su za najpovoljnijeg izvođača radova na sanaciji korita rijeke Jale na području Siminhana izabrali Sabita Korića, vlasnika firme Roading Deo Gračanica. Gradonačelnik Imamović se zahvalio Svjetskoj banci na doniranim sredstvima, Federalnom ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva koji je implementirao ova sredstva, kao i uredu za implementaciju projekta, jer će se u narednom periodu u mnogome riješiti dio saobraćajnice urušene klizištem i vodotok rijeke jale kroz naš grad.